Na imanju u Šimunovcima ušao je jedan od najpoznatijih evropskih kuvara, Dalibor Kimčetić. Naime, kako je veliki šef istakao, on će u eliti u okviru ovonedeljnog zadatka Mađarske igre kuvati tradicionalno jelo ove zemlje, gulaš. Inače, Dalibor je jedan od najpoznatijih kuvara Evrope i najnagrađivanijih na Balkanu. Radio je kao glavni kuvar u nekoliko ambasada Finske i Egipta i postavio kuhinje najpoznatijih evropskih i beogradskih restorana na najviši mogući nivo.